Iz budžeta Republike izdvojeno je oko 4,5 milijardi dinara za programe i mere aktivne politike zapošljavanja. Objavljeno je 12 javnih poziva, među kojima je i konkurs za sprovođenje javnih radova, kojim se podrazumeva veći iznos nadoknade u odnosu na prethodne godine, te će se sada isplaćivati do 22.000 dinara, uključujući troškove prevoza. Konkurs je otvoren do 29. marta. Ono što je novo i drugačije od nego što je bilo u prethodnoj godini, je to da se javni radovi organizuju na području onih jedinica lokalne samouprave koji prema stepenu razvijenosti pripadaju trećoj i četvrtoj grupi. Filijala Zaječar obuhvata, znači, osim Zaječara, Knjaževa, Sokobanju i Boljevac, tako da ove godine grad Zaječar, na području grada Zaječara neće moći da se sprovedu javni radovi, obzirom da ne spadaju u trećoj i ovoj četvrtoj grupi prema stepenu razvijenosti. Što se tiče samozapošljavanja, otvoren je javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencija i javni poziv nezaposlenima romske populacije. Iznos subvencionisanja ovih konkursa povećan je na 200.000 dinara. Kada su u pitanju viškovi zaposlenih, lica koje konkurišu i koje dobijaju 220.000 i osobe sa invaliditetom 240.000 dinara. Kao i do sada, znači osnovni uslov je da je lice sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, da je prošlo obuku iz preduzetništva i da delatnost za koju konkuriše mi subvencionišemo. Ove godine kao i prošle godine, znači se ne subvencionišu delatnosti kao što su poljoprivreda, trgovina i taksi usluge, a što se tiče romske populacije, kod njihovog javnog poziva, znači u pitanju ono što se ne subvencioniše su samo poljoprivreda i taksi usluge, znači trgovina, da. Aktivan je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima, kao i učešće u finansiranju programa obuka na zahtev poslodavaca u 2019. godini, čime se finansiraju programi obuke radi sticanja znanja i veština potrebnih za obavljanje poslova na konkretnom radnom mestu, ukoliko na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nema lica sa potrebnim znanjima i veštinama. Mi tu, znači, finansiramo obuku u trajanju do 480 časova i ono što je drugačije u odnosu na prošlu godinu, lica dobijaju, koje su na obuci, dobijaju 16.000 dinara za pun fond časova mesečno. Prošle godine je to bio manji iznos i normalno poslodavac je obavezan kasnije da zaposli ta lica koje su prošla obuku. Realizacijom programa sticanja praktičnih znanja u 2019. godini uključuju se lica koja su dugoročno nezaposlena, nezaposlene viškovi i lica bez kvalifikacija ili sa niskim kvalifikacijama. Neto iznos koji se isplaćuje je 28.000 dinara sa porezima i doprinosima. Aktuelan je i program stručne prakse kojim se podrazumeva da će lica sa srednjim obrazovanjem primati 16.000 dinara, sa višom školom 18.000, a sa visokom stručnom spremom 20.000 dinara, pri čemu poslodavac nema obavezu zasnivanja radnog odnosa nakon završetka programa. Ove godine prvi put su raspisani programi pripravnika sa srednjim i visokim obrazovanjem. Što se tiče programa pripravnika za mlade sa visokim obrazovanjem, znači poslodavac sklapa ugovor o radu sa nezaposlenim licem do 12 meseci, ali u obavezi još 6 meseci da zadrži lice u radni odnos i nadoknada koju to prilikom dobije lice je 30.000 dinara sa pripadajućim porezima i doprinosima. Osnovni uslov je da su to, ko može da konkuriše, znači poslodavci iz privatnog sektora isključivo, a nezaposleno lice mora da ima najmanje do 30 godine starosti, najmanje da je 6 meseci na evidenciji, da nema radnog iskustva u struci i da ima prosječnu ocenu najmanje 8,5. To je znači, međutim, osim ovih lica mogu da se uključe i nezaposlena lica sa invaliditetom i Romi do 35 godine starosti, bez obzira na prosječnu ocenu i dužinu čekanja na evidenciju nezaposlenih lica.
Imamo i program pripravnika za nezaposlene sa srednjim obrazovanjem, gde se nadoknada vrši u neto iznosu od 28.000 sa pripadajućim porezima i doprinosima. I zavisno da li lice sklapa ugovor o radu na određeno vreme ili na neodređeno vreme, ukoliko je sklapanje ugovora o radu na određeno vreme, znači poslodavcu se vrši refundacija troškova zarade 6 meseci, plus što ima obavezu da zadrži lice u radni odnos još 3 meseca, a što se tiče zapošljavanja na neodređeno vreme, znači refundacija ide 6 plus 6 meseci, ali i u obavezi još 6 meseci da zadrži lice u radni odnos. Kao i svake godine, aktuelni su programi koji podrazumevaju subvencije zarade za zapošljavanje osoba sa invaliditetom bez radnog iskustva i refundaciju troškova podrške osoba sa invaliditetom koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima rada. Na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje nalaze se svi zahtevi i obrasci koji su potrebni da bi poslodavci, odnosno nezaposlena lica, konkurisali.